U sali Policijske uprave Valjevo danas je održana treća izborna sednica Skupštine udruženja penzionisanih radnika unutrašnjih poslova. Tom prilikom izabran je novi predsednik udruženja Dragiša Pločić kao i članovi, a predstavljen je izveštaj o dosadašnjem radu udruženja. Inače, nekoliko rečenica da kažem koji su osnovni ciljevi našeg udruženja prevashodno, to je druženje i svi oblici druženja. Počev od organizovanja raznoraznih izleta, kulturno-zabavnog života, organizovanja određenih kolonija, pošto mi u okviru asocijacije imamo dobar deo članova koji se bavi slikarstvom, pa smo u mogućnosti i tako nešto da organizujemo. Pored toga, osnovni zadatak je briga o našim članovima, odnosno pružanje pomoći našim članovima. Pre svega, kad su u pitanju bolesni članovi koji se nalaze na stacionarnom lečenju i oni koji su teško bolesni, obilazimo ih dva puta godišnje u ovoj kući. I ono što je da kažem, na kraju prisustujemo sahranama naših članova, naravno uz davanje čitulje u lokalnim listovima Kolubarskog okruga i naravno polaganja cveće i održanje nekog prigodnog govora. Inače, sad Zakon o udruženjima građana daje mogućnost da se bavimo određenom privrednom delatnošću, o tome ćemo videti u narednim zadacima pa ćemo to pitanja rešiti i razrešiti. Udruženje penzionisanih radnika unutrašnjih poslova Valjevo osnovano je u februaru 2002. godine. Kakvi su problemi sa kojima se penzioneri najčešće susreću? Pa znate šta, kao i svi građani naše zemlje, tako i naši penzioneri, susreću se prvenstveno sa teškim materijalnim položajem. Zbog svega toga naše udruženje je i osnovano da bismo pomogli našim članovima udruženja i to ćemo pokušati na neki način da sa većom solidarnošću i većim omasovljenjem članstva u udruženju pospešimo ono što je moj prethodnik rekao, to jest da napravimo interesantniji i ugodniji, lagodniji život naših penzionera. Dragiša Pločić kaže da se većina penzionisanih radnika unutrašnjih poslova, kao i drugi penzioneri, nalaze u teškoj materijalnoj situaciji, tako da će se potruditi da nešto promene na tom planu, ali ono što im je neophodno je i prostor za druženje i okupljanje.